Sa ciljem zaštite životne sredine, ali i uštede materijala i energije što utiče na ekonomski efekat, u javnom komunalnom preduzeću Čistoća uskoro počinju sa razvrstavanjem otpada. U okviru sajma privrede potpisan je ugovor o programu reciklaže sa društvom za postupanje sa ambalažnim otpadom Sekopak. Potpisani ugovor obuhvata će Sekopak od sad pa nadalje zajedno sa komunalnim preduzećem da postavlja infrastrukturu, to jeste kante, kontejnere, kese, da ćemo da radimo na primarnoj selekciji, da će stanovnici napokon imati infrastrukturu gde će moći da odvajaju primarnu selekciju, to jeste ambalažni otpad. To otvara nova jedna vrata što se tiče primarne selekcije otpada. Mi ćemo krenuti sad sa Sekopakom i u selekciju otpada i jedna od prvih akcija biće da ćemo napraviti pilot plan po mesnim zajednicama, delit ćemo kese za smeće da vidimo kako se to kod građana odraziti sama primarna selekcija po kućama. Generalna direktorka Sekopaka Violeta Belanović-Kokir je pozvala građane da odvajaju ambalažni otpad zbog sebe i svoje sredine, dodajući da njeno preduzeće sarađuje sa mnogim komunalnim preduzećima i da se za sada selekcija vrši u oko 40 gradova Srbije. Ovoj grupi gradova sada se pridružuje i Stara Pazova, zahvaljujući i saradnji sa Ministarstvom i Agencijom za zaštitu životne sredine, naglasio je direktor Čistoće Jovica Gagrica.